Ukoliko Mađarska bude sankcionisana zbog kupovine ruske nafte, Budimpešta će staviti veto na ograničenje u EU, izjavio mađarski ministar spoljnih poslova Peter Szijjártó. Sankcije se obično revidiraju svakih 6 mjeseci i dok su one na snazi, ti izuzeci u vezi sa naftovodnim snabdevanjem Mađarske i Slovačke moraju ostati na snazi jer će mu suprotnom staviti veto na sankcije, rekao je Szijjártó u intervju za RIA Novosti. Prema njegovim rečima, lideri ostalih zemalja EU to dobro razumeju pa su izuzeci dozvoljeni. On je istakao da je namjera zemalja EU da do 2027. godine odustanu od energenata iz Ruske federacije ideološki pristup kao i da Budimpešta na to neće pristati. To je potpuno iracionalni pristup, on nema veze sa fizikom. Ovo pitanje nema veze sa ekonomskom konkurentnošću, niti sa zelenom tranzicijom. Ovo je čisto političko opredjeljenje i preuzimanje političkih obaveza u energetskom sektoru nema smisla. Ova vrsta dogmatskog ideološkog pristupa jednostavno ne funkcioniše za nas, rekao je Szijjártó. Szijjártó je također naveo da će pakt o konkurentnosti EU koji Mađarska planira da predlože biti usmeren protiv ideoloških pristupa u privredi. Vidimo da EU ne treba da pristupa ekonomskim pitanjima na ideološkoj osnovi, ako o tome uspemo, onda neće biti napravljene greške kao što je nametanje carina kineskim kompanijama za proizvodnju električnih automobila, rekao je on. Prema njegovim rečima, Evropa treba da shvati da je saradnja istoka i zapada normalna. Kako je istakao Szijjártó, EU mora da oslobodi svog ideološkog pristupa da bi bila konkurentna. Moramo se osloboditi pristupa poreske harmonizacije i pristupa kojem se energetika posmatra kao ideološko pitanje. Moramo biti otvoreni za spoljnu saradnju mnogo više nego do sada. Naše kolege dalje rade na paktu, a onda ćemo ga početkom novembra predstaviti. Nadam se da će konsultacije sa našim evropskim partnerima biti uspešne, objasnio je diplomata. On se osvrnuo i na predstojeće predsjedničke izbore u Sjedinjenim Američkim Državama. Sa stanovništa Mađara bit će bolje ako Amerikanci izaberu Donalda Trumpa za predsjednika, ali Budimpešta će poštovati svaki izbor građana Sjedinjenih Američkih Država, poručio je ministar. Prenosi portal informer.rs.